Bosna montaža se bavi proizvodnjom i montažom čeličnih konstrukcija, proizvodnjom, montaže i demontaže tehnološke, energetske i ekološke opreme, a obavlja transportne i mehanizacijske usluge. 120 zaposlenih radnika zadovoljni su onim što im poslodavac pruža. Plate su redovne, socijalno penzijno, znači ide normalne plate, nisu nešto pretjerane ni velike, ali su solidne plate i ja mislim i radnici i ja smo zadovoljni. Pa dobro, zadovoljni smo. Dobro je. Redovno je primanje, imamo plaćen prevoz u oba pravca, imamo regres. Prijedorskoj Bosnamontaži povjereni su mašinski poslovi na izgradnji fabrike u Mrkonjić gradu, poslovi u rafineriji Modriča, nastavak projekta u rafineriji Brod, radovi za ArcelorMittal i jedno radilište u Srbiji. Imamo našu proizvodnju, našu kontrolu zavarenih spojeva i internu kontrolu u toku proizvodnje, montažu na licu mjesta, tako da posjedimo sve standarde. Situacija bi za ovo preduzeće bila mnogo povoljnija kada u Republici Srpskoj ne bi bili na snazi zakonski propisi koji ih čine manje konkurentnim u odnosu na preduzeće iz Federacije Bosne i Hercegovine. I oni nisu obavezni da plaćaju poreze i doprinose na topli obrok i poreze i doprinose na terenski dodatak. I kad su veći poslovi u pitanju, mi tu jako teško dobijamo bitku s njima. Bosnamontaža je među onim prijedorskim preduzećima koje je i pored svih problema koji u proteklih 20 godina prate privredu uspjevalo da posluje pozitivno. Prije 3 godine proglašeno je najboljim poslodavcem u Republici Srpskoj koje zapošljava najviše invalidnih lica.